Na tri paralelne sesije danas se u Subotici razgovaralo o nekoliko tema: visokom obrazovanju nakon pandemije, regionalnom ekonomskom razvoju i o stranim investicijama tokom poremećaja u globalnim lancima snabdevanja. Pokrajinski sekretar za privredu i turizam dr. Nenad Ivanišević kao važan cilj pokrajinske vlade istakao je upravo podršku nauci i privredi u vremenima koja dolaze. S naše strane, dakle, apsolutna podrška, naravno, i ekonomskom fakultetu u Subotici, ali i slobodnim zonama i upravo i stranim investitorima koji dolaze u Srbiju. Hoćemo da pokažemo da je Srbija ozbiljna zemlja, a to se pokazuje na najbolji način tako što imamo spoj i nauke i privrede i organa vlasti. Pandemija je ostavila traga u gotovo svim sferama privrede i nauke. Nov način poslovanja, ali i obrazovanja, bio je nešto na što smo se brzo morali navići. Što se tiče obrazovanja, recimo, mi smo imali sada izuzetnu priliku, naterani smo bili da probamo da radimo online nastavu, da radimo neki hibridni model nastave gde će deo nastave biti online, deo uživo, i mi imamo čak jedan panel na tu temu. Znači, to je jedna od tema kako dalje upravljati nastavom. Direktor Slobodne zone Subotica ističe značaj slobodnih zona u ekonomskoj perspektivi naše zemlje. Ne treba zaboraviti da je danas učešće slobodnih zona u izvozu Republike Srbije izuzetno značajno, da one danas zapošljavaju izuzetno veliki broj ljudi i da pri izradi nove strategije razvoja slobodnih zona trebamo biti vrlo pažljivi, vrlo precizno definisati jasne ciljeve. Još jedna činjenica koja ohrabruje jeste i ekspanzija IT industrije, dodao je sekretar Nenad Ivanišević, a u tom smislu vidi šansu za razvoj cele zemlje. Podsjetit ću vas da je Vojvodina danas centar srpske IT industrije, da je Novi Sad grad koji se razvija u IT industriji, da Subotica kroz inicijativu 2030 upravo pokazuje jednu IT vitalnost i želju za daljim napredom. Sa naše strane, dakle, apsolutna podrška, naravno, i ekonomskom fakultetu u Subotici, ali i slobodnim zonama i upravo i stranim investitorima koji dolaze u Srbiju. Hoćemo da pokažemo da je Srbija ozbiljna zemlja. Pokrajinska vlada nastavit će da učestvuje u ovakvim skupovima i pruža podršku u svakom smislu, dodao je sekretar.